Nenad Aleksić Ša saznao za sramne informacije iz poljašnjosti. Uočaju je i moli za pomoć da mu rasvjetle istinu. Poznati reper teško podnosi sobstvenu na sigurnost, te je odmah došao kod Đedovića da sazna pravu istinu nakon što je video svojim očima da Krofak i Miona imaju fanove. Nenad Aleksić Ša se totalno izneverio nakon što je video čestitku fanova Stanislava i Mione koji su poslali lepo mići. On je odmah upitao Đedovića da li misli da on i mi ona imaju fanove. Došao sam samo da ispoštujem lepog miću, ali ne mogu da gledam ove čestitke od izmišljenih fanova. Sramota me da moram da sedim ovde, rekao je Ša. Od koga je tebe sramota, stalno nije mi jasno, rekla je mi ona. Pazi taj idiotizam, kakva podrška bre, Ne bude li stigao za moj rođendan poklon od naših fanova, a mislim da neće. Marko, jel mi imamo neke fanove na polju ili ne? Pitao je Ša. Uvijek je pitanje koje agresivniji ima i, ali uvijek izađu u prvi plan oni koji te hejtuju. To je tako uvijek bilo, rekao je Đedović.